Dugogodišnji novinar i urednik Kragujevačkog lista Svetlost Miroslav Jovanović, nakon izvršne sudske presude Apelacionog suda zbog tekstova objavljenih 2004. i 2007. godine, treba da plati 820.000 dinara. Danas, nakon nekoliko meseci od presude, ukupan dug sa svim kamatama i sudskim troškovima iznosi oko 1.700.000 dinara. Kao bivši novinar, a sada penzioner, Jovanović nije u stanju da sam plati ovaj novac. Predstavnici najvećih novinarskih udruženja i organizacija organizovali su tribinu humanitarnog karaktera kako bi inicirali prikupljanje novčanih donacija za pomoć svom kolegi. Mi smo konkretno juče na našem izvršnom odboru doneli odluku da uputimo pomoć od 50.000 dinara i da pokrenemo akciju među svojim članovima, to je ono što ćemo sa računom udruženja, da pokrenemo akciju među svojim članovima, imamo oko 2.000 članova u nadi da će biti jedan broj njih koji će moći da i lična sredstva doniraju i da možda skupimo još nekakav iznos, recimo još bar toliko. To je konkretna pomoć u ovom trenutku jer ona je neophodna. Jovanović tvrdi da je svoj posao radio dostojanstveno i pošteno po novinarskim kodeksima i da bi i danas isto uradio. Jovanović tvrdi da je njegov slučaj presedan, da nisu uvažena dva osnovna zakona, Zakon o radu i Zakon o informisanju, prema kome Jovanović podsjeća, autor teksta, izdavač i urednik solidarno odgovaraju. Ja sam dobio rešenje o izvršenju, to znači da sada izvršitelji mogu da rade ono šta hoće. Pošto je ovde visina naknade koju ja treba da platim preko 5.000 evra, to je limit preko koga može da se stavi, ajde da kažem ovako narodski, privatna kuća na Doboš. Dakle, potrebno je da taj dug skinem ispod 500.000 da bi eventualno se primenila druga sankcija, a druga sankcija je to da mi uzimaju 2/3 penzije na mesečnom nivou. Između ostalog, na tribini su postavljena i pitanja mogu li profesionalna udruženja da pruže zaštitu medijskim radnicima i postoji li solidarnost među novinarima. Na tribini su govorili Željko Bodržić, Nedim Sjedinović, Slobodan Radičević i Ivana Stevanović.